Kadeti 23. klase policijske akademije i 9. klase za specijalnu antiterorističku jedinicu postrojili su se jutroz ispred uprave za policijsku obuku u Banja Luci i odali počast stradalim pripadnicima MUPA. Danas se sjećaju 782 pripadnika MUPA poginulih tokom proteklog odbrembeno otačbijskog rata, kao i 16 službenika stradalih od 1995. godine do danas u vršenju službene dužnosti i osam koji su živote izgubili nesrećim slučajem. Ovo je dan kada treba posebno da ističemo upravo težinu, čast, dostojanstvo i vrijednost policijskog posla. Vrelimo svim građanima zapravo na još i na ovakav način da pokažemo koliko je časno obavljati policijski posao. Naši policijski službenici prvoga dana kada ulaze u policijsku službu daju zahlecu da će štititi ustavni poredak, da će štititi živote i bezbijednost svih građana i to onda kada ugrožavaju i svoj sobstveni život. Karan je sa policijske uprave Zvornik Aleksandrom Vasiljevićem položio vijenac na spomen obilježje službenika ove uprave Draganu Đuriću, koji je ubijen 2015. godine prilikom terorističkog napada na policijsku stanicu u ovom gradu. Ranije danas u Prijedoru je položen vijenac na grob stradalih Radinka Bašića, kao i cvijeći na grob Slađenka Tubina.